U džematu Grnica Međlis islamske zajednice Gornji Vakuf upriličena je večer Kur'ana. Riječ je o programu koji je već poprimio epitet tradicionalnog jer se realizuje od 2013. godine. Poruke u okviru programa uputio je džematski imam Nedžad Efendija Husejnović koji je ukazao na značaj učenja Kur'ana te podsjetio na motivaciju organizatora da kontinuirano realizuju ovakav program. Ja prije svega zahvaljujem uzvišenom Allahu Đelešanhu, dakle što evo već dugi niz godina imamo dakle ovu uspješnu manifestaciju koja evo hvala Bogu iz godine u godinu poprima sve više slušalaca, dakle sve više onih koji žele da su prisutni tu i da zajedno sa nama podijeli radost ove manifestacije. Od 2013. dakle imamo ove manifestacije Večeri Kur'ana. Jedino smo u vremenu korone napravili pauzu od 2 godine, ali dakle zvančno ovo je večeras 8. Večeri Kur'ana. Pa ono što bismo mogli poručiti našim gledaocima jeste dakle da Kur'an, ako žele da napreduju i na ovom i na budućem svijetu, svakako da Kur'an bude onaj njihov vodič kroz život, da u svoj svakodnevni život, dakle, kur'anske poruke i pouke usvajaju, jel, i da ih primjenjuju u svom svakodnevnom načinu življenja. To bi bila osnovna poruka ove večerašnje noći. Prigodno predavanje ovom prilikom održao je i muftija banjalučki magistar Nusret Efendija Bdibegović, koji je istakao da ovakvi skupovi svjedoče ljubavi prema Kur'anu i vjeri, kao i snazi džemata. Ovaj susret ili radost koju smo večeras iskazali viđenjem ovog džemata i načina organiziranja zapravo je javno predstavljanje te vrijednosti koju mi zagovaramo, a to je Kur'an kao istina i vjernik kao pronositelj ili promicatelj te istine. Na vjerniku je najveća zadaća da on u svijetu u kom se kreće, u kom ima tu komunikaciju, da iznese to što je tačno, a ne laži, potvore, obmane. Jer čini mi se da ova civilizacija nije samo civilizacija igre i zabave, nego je postala civilizacija obmane, prevare i vijesti koje nisu u duhu istine i istinitog događaja. Glavni imam Međlisa Gornji Vakuf Hidajet Efendija Polovina je ovom prilikom ukazao na važnost čuvanja džemata i zajedništva, a brojni posjetioci smatraju značajnim ovakve skupove. Vrlo je važno da se Bošnjaci druže. Važno je da se Bošnjaci međusobno razumiju, da Bošnjaci otvore dušu jedni drugima i da prepoznaju 5 stubova na kojima počiva svaka zdrava nacija, pa tako i Bošnjaci. Jedan od tih stubova je i naša islamska zajednica koja sigurno vrši svoju misiju na najadekvatniji način i ono što je vrlo važno, kroz onu misiju koju vrši islamska zajednica, ona dodatno osnažuje i sve ostale stubove. To su onaj akademsko-kulturni stub, ekonomski stub, politički stub, medijski stub. Tradicionalna večer Kur'ana je dio aktivnosti koje realizuje džemat Grnica u kojem su uz rad po redovnom planu i programu posebno aktivni mektebski hor i sektor za brak i porodicu.